Nakon što su u Bosnu i Hercegovinu stigle prve kupljene vakcine, naredne sedmice očekuje se distribucija doza prema kantonima. Vlada federacije radi i na nabavci dodatnih doza, no za mnoge građane poučene do sadašnjim iskustvom to je prekasno. Zato na imunizaciju odlaze u Srbiju. Priča Belme Kaljanac. Odobrenje Agencije za lijekove očekuje se u ponedjeljak ili utorak, nakon čega bi trebala krenuti raspodjela vakcina prema kantonima. Namijenjene su prije svega zdravstvenim radnicima, pa će se građani još morati strpiti do svoje prve doze. A strpljenja je sve manje, naročito u dugim redovima ispred COVID ambulanti. Bolesni i malaksali satima čekaju na pregled. Juče je bila, snimala pluća, upalu pluća, je sad na injekcije moram. Narod vidiš, gledaj gužve, čekaš po vas dan. Oni koji ne žele biti dio statistike i rizikovati svoje i tuđe živote, odlučili su se vakcinisati u Srbiji. Među njima je i 25-godišnja Mija Šajn, koja će u nedjelju primiti svoju prvu dozu AstraZeneca u Beogradu. Veliki broj njenih prijatelja koji su se već vakcinisali proteklih dana, kaže, imaju pozitivno iskustvo i nisu prijavili nikakve nuspojave. Samo dođete, znači ko je prijavljen ili nije, samo sa našim pasošom BH ili našom ličnom kartom, dođe se prvo i razgovor sa doktorom vezan za alergije i to da li neko ima neki zdravstveni problema, potom ide za vakcinaciju, dobije se potvrda, revakcinacija je za 12 sedmica, opet će, tako se opet putem maila budemo obaviješteni i to je to. Ministrica okoliša i turizma Edita Đapo, koja je članica novog ad hoc tima Vlade Federacije BiH za pregovore o direktnoj nabavci vakcina, ne bi se vakcinisala u Srbiji. Ne zamjera građanima što se odlučuju na taj korak, jer kako ističe, svako treba da se vakciniše tamo gdje može. Ja kao predstavnik građana mislim da bi bilo čudno da odem u Srbiju i da se vakcinišem. Iako bih voljela da se vakcinišem odmah, mislim da postoje prioritetne grupe. Federalna vlada, tačnije pregovarački tim, namjerava nabaviti 1 do 2 miliona vakcina zavisno od iskazanih potreba. Već su obavljeni razgovori sa kineskom, ruskom i američkom ambasadom. Prije svega moraju poslati pisma namjere i tačne količine vakcina koje žele naručiti. Ne zna se koliko bi ovaj proces mogao potrajati. I mi smo pitali koliko, kada se završe svi ovi dokumenti, koliko dugo će trajati, to nam niko nije mogao reći. Ali mislim da je važno da pošaljemo zahtjev, jer smo spoznali i od Rusa i od Kineza da recimo u Sinopharmu ili u Rusiji, u ovom institutu koji proizvodi Sputnik, uopće nema niko zadužen za Bosnu i Hercegovinu, znači najbolje je da se sami tamo prijavimo direktno. Ranije formirano tijelo za pregovore sa proizvođačima vakcina i ovlaštenim zastupnicima nastavit će sa radom i razmatraće ponude svih kompanija, kako bi se što prije obezbijedile veće količine vakcina za federaciju. Kompaniji Medimpex jučer je produžen rok za dostavljanje neophodne dokumentacije za nabavku Sputnik V vakcina.